Agroklimatski uslovi u Srbiji idealni su za proizvodnju tartufa, procena je investicionog fonda iz Londona. Na otvoreni konkurs moći će da se jave i oni koji nemaju registrovano gazdinstvo. Najmanja površina za sadnju je 10 ari. Sadnice leske, u čijem su korenu kalemljeni tartufi, bit će besplatne. Prvi korak je potpisivanje ugovora sa zainteresovanim proizvođačima i izrada elaborata, što će koštati oko 300 evra, bez obzira na kojoj se površini podiže plantaža. Obezbeđena je stručna i tehnička pomoć sve vreme podizanja poljoprivredne proizvodnje. Kompanija se obavezuje oko sakupljenja plodova tartufa i ono što je nekima možda i najbitnije, obezbeđen plasman, odnosno tržište, i lešnika i tartufa po svetskim cenama. Poljoprivredni proizvođači i kompanija dolaze raspodelom dobiti ostvarenoj na plantaži, odnosno 70% ukupno dobijenih prihoda prodajem i od lešnika i od tartufa dobija poljoprivredni proizvođač, 30% dobija kompanija. I tako funkcioniše ceo sistem. Cena tartufa na svetskom tržištu je od 1000 do 1500 evra po kilogramu, a cena lešnika 5 evra za kilogram. Površina od 20 ari dovoljna je za podizanje 100 sadnica. U prvom rodu jedna leska daje 3 kilograma lešnika i oko 150 grama tartufa. Ugovori sa proizvođačima koji budu odabrani na konkursu potpisuje se na period od 20 godina. Prvi rod očekuje se između 3. i 7. godine. Iako je rok za podnošenje dokumentacije za prolećnu sadnju 2013. godine 28. februar, najavljeno je da će za nekoliko dana biti produžen.